Učešće poljoprivrede u bruto društvenom proizvodu Srbije je 10%, što je znatno više u odnosu na evropski prosek. Najvažniji poljoprivredni institut u Srbiji i grad Novi Sad imaju intenzivnu saradnju. Naša saradnja konkretno se ogleda u činjenici da grad Novi Sad kroz program zakupa državnog poljoprivrednog zemljišta besplatno daje institutu NSM 617 hektara, ako se ne varam da nisam pogledao, 617 hektara i dobili smo i predlog inicijativu instituta da taj zakup se omogući na duži vremenski period, da bude dugoročni zakup kako bi institut mogao da planira svoje dalje projekte razvoja na neke duže vremenske intervale, što bi svakako učinilo iste plodonosnije. To je nešto što konkretno vidimo kao polje saradnje između instituta i Novog Sada, a u oblasti poljoprivrede grad Novi Sad kroz svoju upravu za privredu i poljoprivredu ima čitav niz podsticajnih mera koje su kompatibilne, komplementarne sa onima što radi Republička vlada, Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu. Institut za ratarstvo i povrtarstvo u godini kada se obeležava 8 decenija postojanja dobio je i status institucije od nacionalnog značaja. Na danima polja predstavlja se celokupan program instituta koji se nudi poljoprivrednim proizvođačima. Ono što je veoma značajno za naše poljoprivredne proizvođače da ovde mogu da vide i najnoviji sortiment, znači nove sorte i hibride koji su sigurno superiorniji naravno od onih koji su već u proizvodnji zato što prate ove stalne klimatske promene, prate pojave raznih bolesti, tolerantnost, znači sve ono što našim poljoprivrednim proizvođačima omogućava da postignu više prinose i da na kraju i poljoprivredna proizvodnja i poljoprivreda budu jedan profitabilni biznis. Mi naravno ovde njima pokazujemo i tehnologiju i učimo ih na koji način će ostvariti genetski potencijal naših sorti i hibrida. Na danu polja jesenjih kultura grad je predstavio podsticaje u oblasti organske proizvodnje i zaštite proizvoda geografskog porekla. U budžetu Novog Sada za 2019. pripremaju se dve nove mere, podsticaj za mlade i žene u poljoprivredi.